komore Crne Gore, neko ko dolazi direkt iz Slovenije, kolega Jože Kavčić i koleginica Tatjana Lucić iz Kijevina. Pozdravljam uvažene panoviste, zahvaljujem se na poziv pregovora, već i onoga što je značio, ja da kažem, potpuni uključen u ono što su mijenje sistema evropskih vrijednosti i načina samog funkcionisanja. Očekuje Crnu Goru u narednom periodu na ekonomskom potpisivanju važnih sporazuma koja je Crna Gora na magistarskim studijama, gdje smo imali za cilj da uz Crnu fakultetu pomognemo i damo doprinos samom pregovaračku i naše profesore s Univerziteta Crne Gore činili jedan dio ono čemu je danas sama tema, imamo prisustvo profesora.